vrlo često mijenjaju strane, oni i Lindpere. Evo Lindpera na svojoj prirodnoj poziciji na lijevoj strani, ali izvodi udarac iz ugla na Purija na prvu startivu, novi korner. Lopta je pogodila tu Džeku, nezgodno. U pleksus, za trenutak ostao bez daha, korpulentni, visoki i fantastični Edin Džeko. Sjajna sezona iza njega u Wolfsburgu. Samo da tako nastavi. Evo prilike za udarac. Gužva u kaznenom prostoru, šansa za Estoniju. Jao. Ljut je Hasagić, ima i razloga. Kako su samo nijemo posmatrali odbrambeni igrači Bosne i Hercegovine šta se dešava. Evo tog udarca, zakačila lopta Spahića i ostali da svi gledaju na Darević, Berberović. Neometan šut. Darević pustit će Hasagiću. Dobro ispucavanje Hasagića. Evo sad prilike. Evo sjajne šanse. Kako su se spretali. Misimović! Zvijezdan Misimović. 25. minut. To je rutina. Vidjet ćemo još jednom tu borbu za loptu između dvojice fudbalera Wolfsburga. Odgurnuo je tu Misimović Džeku i neka je. Puštao ga je tu Džeko. Vidio je da je u boljoj poziciji Misimović. 1:0. Gol u pravom trenutku. 10. gol Zvjezdana Misimovića. 33. nastup. 1:0, sada se lakše diše. Berberović. Dobra lopta Misimovića. Muratović. Pada Muratović. Penal. 11-terac. Sve ide kako treba. Odlično ubacivanje Muratovića iz drugog plana. Ali još jedna bravura Zvjezdana Misimovića. Da. Sve je to dobro uradio Muratović. I onda Ran je skrivio 11-terac. Sada se odužio Muratović jer on je skrivio penal u Mursiji. Sada ga je iznudio. Opet Zvjezdan Misimović. 29. 30. minut. Misimović i Londak. Zvjezdan Misimović, 2:0! ...25. i 30. minut. 2:0. Ne treba sada stati. Ponavljam još jednom, svaki gol u kvalifikacijama je vrlo važan, jer na kraju je gol razlika ta koja je vrlo bitna za konačan rasplet u grupi. Opet ovacije Blaževiću. Ovo sada treba vidjeti na koljenima Miroslav Blažević. Vasiljev. Pročitana namjera Dimitrijeva. Klavan. Vasiljev. Traži loptu tamo Purje, vidio ga je Vasiljev, Purje, prilika! Ovo se ne smije dozvoliti, kasnio je Damjanović. Ranije još jednom Ran, nakon one konfuzije, ako se sjećate. Također šut glavom. Kraj lopte Misimović, Salihović, ako će se direktno šutirati prema golu, bolja pozicija za Salihovića. Ima odličan šut, vrlo snažan, precizan. Čini se da traju dogovor između njega i Misimovića. Ipak centar šut, Misimović, dobra lopta, velika gužva tu pred golom Estonije. Interveniše Londak. Sada udarac! Neće biti ništa od gola, ofsajd pozicija Edin Džeko. Neće biti ništa od gola, šteta. Ostaje 2:0.
kraj prvog poluvremena. Evo, Misimović. Odličan dupli pas. Misimović ulazi u kazneni prostor. Misimović odbijena lopta, Muslimović! Offside, opet. Četiri gola su dali naši igrači, 2 se priznaju. Da vidimo. Da. Bio je pola koraka ispred rana. Zlatan Muslimović. Simović. Centar šut lijevom nogom, neugodna lopta. Gol! Hat-trick Zvezdana Misimovića. Gol! Drago mi je zaista što je pogriješio Londak. Insistirao sam na tome i evo na kraju se ispostavilo da je tako. 3:0, hat-trick Zvezdana Misimovića. 56. minut. Kakva greška Pavela Londaka. Ali kada hoće, onda hoće. Kakva greška. Misimović. Taman sam govorio o tome kako je centar šut lijevom nogom njegova dosta lošija strana. Prešla mu je lopta preko noge, ali završila u mreži. Kako je sada još tu izvrnuo nogu Londak. Evo lopta za Muslimovića. Muslimović, prilika za 4:0! 4:0! Konačno nema ofsajda za Muslimovića. ...58. minut. Sada već možemo reći prva pobjeda Blaževića sasvim sigurno na čelu stručnog štaba reprezentacije Bosne i Hercegovine. Nakon poraza od Španije i nakon poraza od Bugarske u onom prijateljskom meču 2:1 na ovom stadionu, evo velike pobjede, 4:0. Sada nije bilo sada. Evo ovdje ćemo vidjeti da je ta lopta prešla gol liniju. Da. Mnogo je kasnio Barengrup, a vidio sam, obratite pažnju gore u vrhu ekrana, da je u liniji, kao i kod trećeg gola, bio pomoćni sudija Zoltan Žekelji. Malo sam ga ružio zbog nekih slobodnih udaraca, ali kasnije dobro odradio svoj posao. Uđu njegovi saigrači, Saliković, dobra lopta, 5:0! Evo i Džeke! Evo i Džeke, jedan gol je i njemu poništen, ovaj neće biti. Iako, možda malo i sumnjiva situacija, vidjet ćemo na ponovljenom snimku, ali to nije važno. 5:0 piše na semaforu, to je važno. Kakav skok Edina Džeke. Čiro, on šalje poljupce. I do sada su ga voljeli svi u Bosni i Hercegovini, od večeras će ga obožavati. Kao i, naravno, sve fudbalere. Ne, nije bilo ofsajda. Na vrijeme je Džeko lažirao je tu ofsajd poziciju, vratio se u trenutku upućivanja lopte majstorski. Samo jedan korak unazad, izbjegao nedozvoljenu poziciju i opet mora pohvaliti Zoltana Džekom. Džeko u kazneni prostor, Džeko! Teška je to bila situacija da se pogodi. Ostaje 5:0, aplauzi, non stop. Ali hvala mu na svemu večeras. Povrijedio se kada je poklonio onaj Salihović. Odlična lopta, Džeko! Džeko! 6:0. Drugi njegov gol.
godina, treći, ali drugi priznat. No i to je dovoljno. 6:0. To je ne najveća u ovom trenutku, nisam siguran, jedna od najvećih pobjeda reprezentacije Bosne i Hercegovine u istoriji. Evo još jednom kreativnost. Džeko, dobra lopta, Ibričić! Evo gola! Treća šansa od kako ušao u igru i evo pogotka 7:0, 88. minut. Ovo niko nije očekivao. Dvije dobre šanse imao Ibričić, nije pogodio, evo sada, 10. nastup, drugi njegov gol za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, ali fantastično se snašao. 7:0, najveća pobjeda u zvaničnim utakmicama u istoriji Bosne i Hercegovine. Odlično je tu vidio prazan prostor i pogodio Ibričić. Sjajan pas Džeka. 2 gola, asistencija, odlična pas. Edina Džeka. Asagić, malo nesigurnosti, ali bilo je tu i kontakta. Pušta prednost rumunski arbitar.